Novinska agencija Republike Srpske Srna obilježila je danas u Bijeljini krsnu slavu blagovijesti i 30 godina rada. Srna se kroz prethodne tri decenije potvrdila kao vjerodostojan hroničar vremena i nezaobilazan dio informativnog sistema Srpske. Predstavljena je i monografija Srna javlja, priređena povodom ovog značajnog jubileja. Od emitovanja prve vijesti ove agencije 7. aprila 1992. godine do danas, Srna je izrasla u prepoznatljivu i respektabilnu agenciju koja je nezaobilazan dio sistema informisanja u Republici Srpskoj. U agenciji je i danas veliki broj novinara koji su gradili temelje Srne. Prije 30 godina rad u Srni je značio pitanje golog opstanka. Možda je danas to nekakav fraza koju ljudi traže u riječnicima, ali tada je to bilo pitanje opstanka. Danas je rad u Srni pitanje profesionalizma i to je jedan ogroman napredak. Profesionalan i marljiv rad svih novinara i urednika doprinio je ugledu koji Srna danas ima kod svih korisnika informativnih servisa ove agencije koji se oslanjaju na Srnine pravovremene i objektivne informacije. Srna je rudnik za proizvodnju vijesti. Ono što se nije objavilo na Srni, nije se ni dogodilo. Naša mreža dopisnička je veoma raširena, radimo maksimalno profesionalno, trudimo se da pokrijemo sve bitne događaje. Tokom 30 godina rada i razvoja, Srna je uspjela da odgovori na visoke zahtjeve profesije i oslonac je praktično svim medijskim kućama u Republici Srpskoj. Zaposleni u Novinskoj agenciji Srpske poručuju da će nastaviti da rade odgovorno i profesionalno. Imaju i podršku institucija Srpske. Ona se svih 30 godina prožimala sa Republikom Srpskom, dijelila je dobre i loše trenutke, ali svakako bila jako značajna za informisanje javnosti Republike Srpske i stekla rejting jednog objektivnog, kvalitetnog medija. Novinska agencija Republike Srpske Srna objavila je od osnivanja do danas više od 3 miliona informacija, reportaža, intervjua, audio i video izvještaja i fotografija, ispisujući istoriju Republike Srpske. Veliki jubilej jedne od najuspješnijih institucija Republike Srpske čestitali su zvaničnici Srpske, predstavnici institucija, nevladinih organizacija i brojni saradnici ove medijske kuće.